Ostaci jedinica ukrajinske 24. i 79. brigade koje su se povukle iz Lisičanska povučeni su u Dnjepar, bivši Dnjepropetrovska, radi snabdevanja. Za sve vreme trajanja specijalne operacije koju izvode oružane snage Rusije, zajedno sa snagama Narodne milicije Luganske i Donjecke Narodne republike, ukrajinska strana je izgubila 234 aviona i 137 helikoptera, saopštio je zvanični predstavnik ruske odbrane general Igor Konašenkov na dnevnom brifingu 7. jula. Pored toga, od početka specijalne operacije uništeno je 1479 ukrajinskih dronova, 353 sistema PVO, 3935 tenkova i oklopnih vozila, 3102 oruđa poljske artiljerije i minobacača, kao i 4064 jedinice specijalnih vojnih vozila.